Veliko interesovanje ekipe iz Bugarske za turnir u malom fudbalu u Dimitrovgradu pokazuje broj prijavljenih. Od ukupno 19, čak 13 ekipa je iz susedne Bugarske, dok je 6 ekipa iz Pirotskog okruga, a među njima i prošlogodišnji pobednik, ekipa kluba malog fudbala Pirot. Mahom su to ekipe iz Republike Bugarske, imamo 13 ekipa iz Bugarske, a 6 sa prostora Pirotskog okruga, gde pored naših fudbalskih klubova, kao što i sami znate, fudbalski klub Balkanski, Željuša, zatim par lokalnih ekipa, status i favorit u celokupnoj toj, da kažemo, manifestaciji ipak nosi klub malog fudbala iz Pirota, koji su i prošlogodišnji ovi pobednici. Tako da se nadam da će interesovanje biti veliko. Predrag Pažin je takođe najavio dolazak, znate, fudbalera iz Partizana, koji se trenutno unazad nekoliko, mogu reći, 10 godina sigurno nalazi u Bugarskoj. I po rečima organizatora, to je predstavnika Bugarske fudbalske asocijacije, očekujemo i dolazak predstavnika ambasada Srbije i Bugarske. Kako kaže Andrejević, poslaće dopis da promoter ovogodišnjeg turnira bude proslavljena bugarska atletičarka Stefka Kostadinova, koja trenutno obavlja funkciju predsednice Olimpijskog komiteta Bugarske, a očekuje se i dolazak predstavnika ambasada dve države i drugih sportista. Zaboravio sam da kažem, počinje 6. februara od 16 sati. Tada su na programu odigravanja po grupama. Mi smo formirali sinoć 6 grupe sa po 3 ekipa. 6. grupa je sa 4 ekipa jer imamo 19 ukupno ekipa. U subotu je odigravanje tokom celog dana od jutarnjih časova do kasnih večernjih i u nedelju očekujemo finale da bude završeno do 16 sati jer je na programu i košarkaška utakmica od 18 sati. Međunarodni turnir u malom fudbalu, koji se održava 6., 7. i 8. februara, organizuje javno preduzeće Sportsko-turistički centar i opština Dimitrovgrad u saradnji sa Bugarskom asocijacijom za mini fudbal.